Preko 44% površine opštine Mrkonjić Grad prekrivaju guste šume. Omeđeno pašnjacima gdje se takmiče kosači, mudruje jezero Balkana, bogato ribom, planinskom svježinom i tišinom koja liječi dušu. Hidroelektrana Bočac je zvanično otvorena 5. decembra 1981. godine. To je pribransko postrojenje koje se nalazi na rijeci Vrbas. Grad je na ovom mjestu utemeljen 1593. godine. A 1924. dobija današnji naziv po kralju Petru I. Karađorđeviću Mrkonjiću, kome smo u znak zahvalnosti za učestvovanje u ustanku 1875. godine podigli spomenik. Mnoge porodice su vještinu kovanja metala prenosile sa generacije na generaciju, a najčuvenije su kose zvane varcarke. Značajan doprinos privrednom rastu opštine daje fabrika obuće gdje naši ljudi vrijedno šiju. Ipak više od polovine stanovnika se bavi ratarstvom, stočarstvom, voćarstvom i živinarstvom. Danas u Mrkonjić Gradu živi i radi oko 21.000 stanovnika, od čega 4.200 čine mladi ljudi. Našoj opštini upravo su potrebni mladi ljudi koji će sutra postati odgovorni građani i preuzeti na sebe odgovornost za unapređenje životne sredine u kojoj žive. Ne zaboravljajući bogatu prošlost, sa tvrdom vjerom u bolje sutra. Ponosni na Mrkonjić Grad, ponosni na Srpsku, Radio televizija Republike Srpske.